Košarkaški klub Panteri od osnivanja je važio za rasrednik mladih talenata, skoro da nije postojao tim u samom gradu i okruženju, ali i u drugim klubovima u zemlji gde nije bilo igrača koji su potekli iz škole košarki ovog kluba. Kada su se stekli uslovi uz podršku grada, odlučili su da naprave iskorak i formiraju i sevijorski tim. Polako i sigurno pele su se korak po korak do pozicije na kojoj su trenutno. Politika uprave kluba je da imaju stabilan tim, sastavljen u najvećoj meri od domaćih igrača i da nastoje da osvare što bolji plasman. Zato ne iznenađuje što su sezonu u prvoj regionalnoj ligi Istok otvorili dobro i imaju sve četiri pobede u isto toliku utakmicu u šampionatu. Dobro igraju i u kupu. Zadovoljni smo da kažemo da nismo ne bi bilo realno. Jeste da jurimo taj neki veći rang. Trenutno smo prvi u našoj grupi. E, 99% normalno ulazimo u play-off i tamo ćemo da pokušamo da eto, stvarimo što je mogući bolji, bolji plasman. Stanojković smatra da ova ekipa ima kapacitete da se bori za viši rang. Pa ima tu par dobrih ekipa, Nemo, imamo kapaciteta da budemo gore normalno među te dve, tri ekipe, Morava, Vlajećin, Ham, uh, uh, Bor, uh, Knjaževac, nadamo se da ćemo biti u tom društvu, tu će sada da odluče normalno i zdravstveno stanje i situacije oko COVID-a, mnogo tu faktora će na kraju da odluči, da odluči prvaka koji i samo prvi iz naše lige ulazi u, u, u veći rang. U prošlom kolu pred svojom publikom savladali su niški tim Radnici rezultatom 84:58. Trenutno su prvi na tabeli sa 8 osvojenih bodova. Stanojković kaže da su dobili veliki